Protiv ove Snoj Begovićeve Švice, sljedeći slobodin igrač koji nije imao sreće je Zoran Milošević. U 12. minutu igre jedini sporni trenutak. Da li je Goman Peštalić oborio Vardarovu krivo Stojanovića? 15. minut utakmice, gol za Slobodu. Posle ove akcije Mihića, centarforu Šariću nije preostalo ništa nego da postigne gol. Drugo poluvrijeme je počelo odličnim šutom Šarića. Malo kasnije opšta zbrka u kaznenom prostoru Vardara. Ova tip u zlacinu kompjuteru matku, tri puta zna. Smajlović udao na pošljava srnicu Mihića. Šta drugo nego pobjeda? Centrira ponovo odlično Smajlović. Međutim, nije se smešao Cijan Milošević. I opet centar šut najboljeg igrača utakmice Smajlovića. Ponovo se Milošević ne smeša. Na prvu i jedinu šansu Vardara čekalo se sve do 87. minuta. Ova odličan šut je još ljepše odbranio Goman Peštalić. Utakmica je imala vrlo dobro.